Fudbaleri Inđije odigrali su drugu trening utakmicu ovoga puta kao gosti u Loznici protiv novog trećeg ligaša ekipe Loznice. Na stadionu Logator po završetku 90 minuta igre nije bilo pobednika u rezultatu 2:2. Dimitrić je bio strelac za Inđiju u prvom poluvremenu koje je Inđija rešila vojstvom od 1:0. U drugom poluvremenu domaćin je preokrenuo rezultat i poveo sa 2:1 da bi pred sam kraj meča ekipa Inđija uspela da stigne do poravnanja rezultata, a taj gol je dao Karać, pridošlica iz Novosadske Vojvodine. U suboti ispred nas fudbaleri Inđije će odigrati treću pripremnu utakmicu i ovoga puta kao gosti u Banskom dvoru igraće protiv opet treće ligaša ekipe Banata. A juče u kući fudbala u Staroj Pazovi je održan sastanak izvršnog odbora Fudbalskog saveza Vojvodine. Pomalo i neočekivano je dugo trajao sastanak izvršnog odbora Fudbalskog saveza Vojvodine. Iako nije bilo previše tačaka dnevnog reda, svaka je imala mnogo govornika, a diskusije su bile bespotrebno često i preduge. Ipak, za prvi sastanak koji je zakazan pred novu sezonu je i pomalo očekivano protekao u takvoj atmosferi. Utisak je da je besparica među klubovima upravo uticala i na silne izmene, a o tome govore i reči predsjednika pokrajinske fudbalske organizacije Ratka Borovice. Ovi sastanci su uvek najteži zato što ovde određujemo i liste sudija i liste delegata i ajde kažem i ovaj klubove u kojim ligama će koji klubovi igrati i sve to. I sve to vezano za razne dešavanja koje se kod nas u društvu dešavaju. Jako puno klubova ne može da finansira, da istupaju iz lige, neki hoće da se spoje, da idu dva u jedan i tako. To, sve je to vezano, sve mi to razumemo, mi na kraju smo dužni da svima obezbedimo takmičenje tamo gde oni misle da im je otprilike neka mera. Ali ima i klubova koji možda su preambiciozni sa svojim nekakvim mišljenjima da mogu, a vidi se jasno da ne mogu. Tako da usaglašavamo to polako, dovodimo na meru nekako. A nešto ovo je predloženo promjeni statuta, formirana je ta, da je nazovemo uslovno rečeno, radna grupa. To je normalno kako se društvo menja i odnosi, i ajde kažem i u društvu i u fudbalu samo, mi moramo da pratimo to, pa ćemo to pratiti sa tom radnom grupom, posebno takmičenje mlađih kategorija. Mi Fudbalski savez Vojvodine najviše daje ovako akcenta na to takmičenje mlađih kategorija, jer kad od njih napravimo fudbalere, onda je lako posle voditi takmičenja gore u ligama. Ono što je najviše interesovalo fudbalsku javnost, a vezano je za popunu Novosadsko-sremske lige, je na neki način odloženo za nedelju dana. Fudbalski klub Novi Sad je u veoma teškoj finansijskoj situaciji, praktično bez novca i bez tima. Pred novosadskim novim rukovodstvom je gotovo nemoguć zadatak da za samo 7 dana obezbede oko pola miliona dinara, da isto toliko reprogramiraju i otpočnu takmičenje. Ako se njima, da se slikovito izrazimo, smrkne, svanuće fudbalskom klubu Ljukovo. Od srede u 12 časova lako može da se desi da Ljukovčani postanu 16. član Novosadsko-sremske lige. Vidjeli ste kako je bilo na sastanku izvršnog odbora Fudbalskog saveza Vojvodine. Pored onoga što ste vidjeli u prilogu, da vam saopštim i da je u novi član Novosadsko-sremske fudbalske lige ekipa Graničar 1924 Sremac iz Vojke. Time je prihvaćena fuzija između Adaševčana i Vojčana. A vi ste gledali sportske vesti Radio Televizije Inđije.